prošle godine bio između Svetske zdravstvene organizacije i instituta Batut, u kome smo bili mi izvršioci zajedno sa Domom zdravlja Loznica i Dom zdravlja Vladimirci, gde je iznenada bio veliki pad obuhvata dece MMR vakcinom, što je za nas bilo iznenađenje. I kroz projekat imali smo određene aktivnosti. Jedne od tih vezano za nas su bile obilasci svih vrtića, što privatnih, što državnih, znači i privatnih vrtića za koje mi nismo znali, gde smo radili edukaciju roditelja, ne samo za MMR vakcinu, već i za sve ostale, što obavezne, što preporučene, i shvatili smo da treba što više raditi na edukaciji, a pedijatri imaju veliki zadatak da svo svoje znanje prenesu roditeljima i da na taj način ih ubede da svoju decu vakcinišu zbog infodemije, društvenih mreža i svega u što smo se sad upleli, da kažemo. Tako da se nadam da posle ovog projekta nećemo imati više tih problema i da ćemo imati blagovremenu i tačnu vakcinaciju za svu decu, da nam budu zaštićena i da nemamo obolevanja. Good afternoon. Thank you for the opportunity. Dobar dan, hvala vam na prilici da istaknem aktivnosti Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji. Ove nedelje imamo dva povoda za proslavu. S jedne strane tu je Evropska nedelja imunizacije, koja slavi vakcine i vakcinaciju kao najuspešniju javnozdravstvenu intervenciju. S druge strane, obeležavamo 50 godina od osnivanja programa za imunizaciju Svetske zdravstvene organizacije, koji je prema procenama do sada spasio najmanje 154 miliona života. Vakcine su spasile živote prošlih generacija, spasavaju život ove generacije, a spasavaće ga i u budućnosti, naročito s obzirom na to da je broj vakcina koje su uključene u program imunizacije Svetske zdravstvene organizacije porastao sa 7 vakcina, sa kojima smo počeli 1974. godine, na 22 vakcine koliko imamo 2024. godine. Upravo je najveća korist od imunizacije protiv malih boginja, jer od svih života koji su spaseni vakcinacijom, 60% odlazi na živote spasene vakcinacijom protiv malih boginja. Međutim, zbog epidemije COVID-19, samo u evropskoj regiji Svetske zdravstvene organizacije 1,8 miliona dece je propustilo svoje doze vakcine protiv malih boginja tokom protekle 3 godine i male boginje su se vratile. Od 2022. do 2024. Svetska zdravstvena organizacija je podržala dve kampanje vanredne imunizacije uz pomoć sredstava Evropske unije, a njihov cilj je bio da se nadoknadi, da oni koji su propustili vakcinaciju sada to nadoknade. Te kampanje koje su sprovedene u opštinama Šabac i Loznica dovele su do toga da je sada prvom dozom MMR vakcine obuhvaćeno više od 95% dece koje je trebalo da je prime, što znači da smo dostigli granicu koja obezbeđuje zaštitu stanovništva. Zbog toga bi svima koji su bili uključeni ove kampanje želili da čestitamo na odličnim rezultatima koje su ostvarili. Međutim, ovaj okrug je okružen teritorijama u kojima se ova bolest širi. Zbog toga napori da se ovakvi rezultati održe moraju da se nastave i moramo se starati da svako dete dobije svoju vakcinu na vreme. SZO podstiče sve zdravstvene radnike koji rade u prvim redovima kada se radi o imunizaciji, da javnosti pruže pouzdane informacije zasnovane na naučnim činjenicama. Pacijenti upravo zdravstvenim radnicima najviše veruju kada se radi o vakcinama i zdravlju uopšte. Od novembra 2023. do januara 2024. radili smo dopunsku imunizaciju MMR vakcinom. Slati su pozivi svoje deci koja su propustila redovnu vakcinaciju i revakcinaciju MMR vakcinom, tako da smo dostigli obuhvat iznad 95% i samim tim smo postali primer dobre prakse, što je prezentovano na mnogo višem nivou od ovog ovde danas. Znači,
Slati su pozivi svima. Najveći problem imamo sa pravovremenošću vakcinisanja. Pravovremenost vakcinisanja MMR vakcinom je između 12 i 15 meseci, što naši roditelji naše dece koje treba da dobiju tu vakcinu to odlažu do nekog dužeg perioda. To nam je trenutno najveći problem, ali se trenutno nekako snalazimo sa tim u saradnji. Tu je izabrani pedijatar, najvažnija karika u vakcinaciji MMR vakcinom i on je taj koji će da najviše pomogne u tome da se ta bolest ne javi u našem okrugu i da služimo kao primjer dobre prakse i dalje.